Održana je svečana sednica povodom obeležavanja Dana opštine Petrovac na Mlavi. Naša opština danas obeležava Dan opštine i sa nama je u gostima predsednik opštine Kučevo. Dobro nam došli. Hvala i bolje vas našo. Iskoristio bih priliku da čestitam Dan opštine predsedniku i predsedniku Skupštine opštine Petrovac na Mlavi, a naravno i svim građanima Petrovca na Mlavi. Kakva je saradnja opštine Kučevo sa opštinom Petrovac na Mlavi? Pa s obzirom da smo komšije tu jedni pored drugih, moram da kažem da istaknem da imamo izuzetnu saradnju sa Petrovcem na Mlavi, sa vašom opštinom, a najviše se ogleda saradnja u sportu. Vaše kategorije mlađe u fudbalu i naši klinci imaju izuzetnu saradnju i mi dolazimo kod vas na turnire i vi dolazite kod nas, tako da su to lepa druženja, s obzirom da sam i ja kao dečak i ponika u Zviždu i rado sam dolazio ovdje da igram protiv Sloge. Da li postoje neki zajednički projekti ovih dveju opština? Ja sam istakao na sajmu turizma ove godine da ću razgovarati sa predsjednikom opštine gospodinom Duškom Nedinićem da ako je nekako moguće da nađemo da neki zajednički projekat što se tiče turizma, jer svakako turistički potencijali vaši u vašoj opštini i naši turistički potencijali su tu jedni pored drugih i ne bi bilo loše da se na neki način turisti privuku u Homolje i pogledaju prirodne lepote i kako vaše, tako i naše opštine, a ne samo naši turisti, već i strani. Danas je opštinu Veliko Gradište posjetila ministarka Zorana Mihajlović, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u Vladi Republike Srbije. Šta se na sastanku razgovaralo? Moram da kažem da nije samo ministarka bila. Radni sastanak svih predsjednika opština i gradonačelnika Braničevskog okruga je bio sa ministarkom Zoranom Mihajlović i sa njenim državnim sekretarima i sa direktorima javnih preduzeća, odnosno direktorom Železnice Srbije. Izuzetno mi je drago što je takav vid sastanka bio u jednoj opštini gde smo prisustvovali svi predstavnici opština. I veliki pozdrav za takav vid sastanka gde možemo da iznesemo sve naše probleme koje tište svaku opštinu. Uglavnom su se pominjala putna infrastruktura, kao što znate svuda je tu negde rak rana za svaku opštinu. Sastanak je bio izuzetan, svrsishodan, ministarka je obećala za svaku opštinu po nešto od putne infrastrukture i naravno nagovestila je tu brzu saobraćajnicu koja će ići od autoputa preko Požareca, Velikog Gradišta i Golupca. Na samom početku da predsjedniku opštine, zameniku, članovima opštinskog veća, svim odbornicima i svim građanima opštine Petrovac na Mlavi čestitam ovaj praznik. Naravno da je ovo svečani dan i dan kada se sabira rezultati od dana opštine do dana opštine, sve ono što se uradilo, a mislim da se uradilo dosta u odnosu na sve protekle godine u opštini Petrovac na Mlavi. Zajedno ćemo pogledati film i naravno nastaviti uz druženje, ali Petrovac na Mlavi kao i sve opštine Braničevskog okruga treba da napreduju, trebaju da se razvijaju i mislim da smo svi na dobrom putu, ako mogu da dam svoje skromno mišljenje. Kakva je saradnja vaše opštine i opštine Petrovac na Mlavi? Naša saradnja dugo unazad, više desetina godina, uvek je bila na zavidnom nivou bez obzira na političku situaciju koja je bila na vlasti u Žagovici i političku situaciju koja je bila na vlasti u Petrovcu na Mlavi. Posebno je sada na jednom velikom i zavidnom nivou po svim osnovama. Da li postoje neki zajednički projekti između opštine Žagubica i opština Petrovac na Mlavi? Pa naš najveći zajednički projekat je upravo regionalni put koji je urađen iz pravca Požareca preko Petrovca na Mlavi pa sve do naše Žagubice. Sada će naravno to da se nastavi od Žagubice dalje prema Boru i postoji jedna inicijativa predstavnika opštine Petrovca na Mlavi i naravno naše opštine Žagubica da formiramo jedan tim koji bi se ozbiljno bavio turizmom. Šta to znači? Znači zajedničku jednu strategiju
naših opština i sa tom strategijom da nastupamo na tržištu, da vidimo šta je to što Žagubica ima od turističkih atrakcija, a šta je to što Petrovac, i da zajedno nastupimo sa projektima prema Republici, da još nešto uradimo kako bi bili atraktivni, jer pogotovo opština Žagubica je netaknuta priroda, a također u sličnoj situaciji i opština Petrovac na Mlavi. Danas je opštinu Veliko Gradište posetila ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u Vladi Republike Srbije, Zorana Mihajlović. O čemu se govorilo na radnom sastanku? Jeste, hteo bih da u ime svih mojih kolega, predsjednika opština i naravno gradonačelnika Požarevca, Braničevskog okruga i svoje lično ime, pohvalim takvu saradnju. To se po prvi put dešava da u jednoj našoj opštini, sada je to bilo Gradište, možda u sljedećem periodu bude baš Petrovac na Mlavi ili Žagubica ili neke druge opštine, poseti visoki funkcioner Vlade Republike Srbije i tako za stolom sa celim timom njenim razgovaramo o budućim projektima, ono što tišti ne samo grad Požarevac, nego sve opštine u Braničevskom okrugu, i naravno istog trenutka dogovorimo šta ćemo realizovati u ovoj godini, a šta ćemo realizovati od krupnih projekata u narednim godinama. Da li je ministarka prepoznala vaš problem i da li postoji mogućnost da se pomogne opštini Žagubica? Jeste, da, ne samo opštini Žagubica, nego svim opštinama u Braničevskom okrugu. Mahom je to putna infrastruktura, bolna tačka u svim ostalim našim opštinama, tako da će da u tom pravcu da se puno radi. Naravno, problem su i vidite i danas kiše i reke koje nisu dugo godina, rečna korita uređivanja unazad, tako da će i u tom pravcu da se radi, i naravno svaka opština ima ponaosob, da li joj nedostaje škola, da li joj nedostaje vrtić, da li neki sportski teren, tako da će se u svim opštinama Braničevskog okruga ravnomerno raditi. I predstavnici opštine Žabari došli su da uveličaju naše današnje slavlje, naš dan opštine koji se slavi u Petrovcu na Mlavi. Svakako iskoristio bih ovu priliku da čestitam dan opštine svim građanima Petrovca na Mlavi i naravno svom prijatelju Dušku Nedeliću posebno. Kakva je saradnja ovih dveju opština, Petrovca na Mlavi i Žabara? Što se Žabara tiče, a nadam se i Petrovca, saradnja je na najviše mogućem nivou. Naravno, uvek može bolje, radimo neke zajedničke projekte, spajamo naše dve opštine, tako da sam, što se mene lično tiče, zadovoljan. A što se tiče gospodina Nedinića, to ćete morati njega da pitate. Da li postoje neki zajednički projekti koji bi trebali da se realizuju u budućnosti? A da, naravno, radimo jedan zajednički projekat, a to je povezivanje naše dve opštine, kao što sam rekao malo pre, deonica puta Žabar i Petrovac preko Četereža. To je najkritičnija trenutno deonica između naše dve opštine. Nadam se da ćemo ove godine da to uspemo da realizujemo. Ja bih iskoristio priliku u ime Vlade Republike Srbije, predsjednika Republike Srbije gospodina Vučića, Ministarstva državne uprave, lokalne samouprave i ministra Branka Ružića, svoje lično ime, čestitao svim građanima Petrovca na Mlavi današnji praznik, dan opštine Petrovaca na Mlavi. Mislim da rukovodstvo na čelu sa predsjednikom Duškom Nedimićem i njegovim saradnicima u prethodnih godinu dana, ali u prethodne tri godine, pokazalo je kako jedna odgovorna vlast na čelu jedne lokalne samouprave u Srbiji može dosta toga uraditi kako bi poboljšala uslove za život svih građana u toj opštini. Ono što smo u ovom filmu koji su radili njegovi saradnici mogli da vidimo, to je da zaista se ravnomerno ulaže u sve sfere, da kažemo, funkcionisanje jedne opštine, jednog društva, od putne infrastrukture, vodovodne, kanalizacione mreže, objekata iz oblasti obrazovanja, zdravstvene zaštite. To je samo pokazatelj da se ravnomerno vodi celokupan razvoj i podizanje životnog standarda u opštini za te građane na jedan viši nivo. I to je samo dobar pokazatelj da predsjednik i njegovi saradnici treba da nastave i dalje da rade u tom smeru, da sledeće godine kada se budemo ovde okupili ponovo na danu opštine Petrovaca na Mlavi, možemo da pogledamo jedan novi film sa mnogim novim više kilometara
putne infrastrukture, novim ovim školama koje su im predsjednik i njegovi saradnici najavili, novim ambulantama, rekonstruisanim školama, novim jednim investitorom koji će otvoriti nova radna mesta, da će ovaj most koji je problem kod restorana Košuta, da će biti jedan nov most, novo uređen most kao ovaj prethodnik koji se već uveliko radi, i ne sumnjam da će građani to prepoznati kada budu došli redovni parlamentarni i lokalni izbori i pokazati poverenje samo ljudima koji brinu o njihovim uslovima za život u toj opštini. Mogli ste da vidite dobru saradnju jedinice lokalne samouprave Petrovac na Mlavi sa vladom Republike Srbije. Videli ste samo koliko je novca Kancelarija za javna ulaganja uložila, počeo i od brane, počeo od pute infrastrukture, počeo od objekata od javnog značaja, i to je samo pokazatelj ne samo Kancelarija za javna ulaganja, već i resorna ministarstva u okviru vlade Republike Srbije, ministarstvo privrede na čelu sa gospodinom Kneževićem u putu infrastrukturu. Mislim da je to samo pokazatelj sprege ove opštine, predsjednika, njegovih saradnika sa resornim ministarstvima i vladom Republike Srbije, što sigurno ako imate tu dobru konekciju i dobru saradnju i ako imate kvalitetne pre svega projekte koje morate imati, svako to prepozna i ulaže, jer na taj način vi samo, ponavljam još jedan put, podižete nivo standarda građana koji žive u toj opštini. Svi moramo da težimo ka tome, jer to je jedna odgovorna politika koju je utkao predsjednik Republike Srbije, a i to je politika svih ljudi koji jednostavno treba i koji se nalaze na odgovornim mestima širom Srbije, bez obzira iz kojih političkih partija dolaze, a to je da shvate da su oni tu zbog građana, a ne zbog samih sebe, lično i svojih saradnika, već zbog građana koji su ih delegirali na takva odgovorna mesta u jedinicama lokalnih samouprava i preduzeća. Koristim još jednom ovu priliku da čestitam dan opštine svim građanima opštine Petrovac na Mlavi. Ono što ja sa ove pozicije mogu da obećam, da ćemo i ja i moj tim još marljivije, još bolje, još više raditi da bi građani opštine Petrovac na Mlavi mogli bolje da žive. Vi ste videli ovaj film koji je prikazan, to je film koji je predstavio samo deo onoga što je urađeno, obzirom da smo devastirani u posljednjih 20-30 godina kao opština, šta god da uradimo, nama je sve malo i nama je sve potrebno. Ja sam danas imao priliku da budem na sastanku sa potpredsjednicom vlade Zoranom Mihajlovićem. Moj cilj i moja borba je ustremljena ka onim infrastrukturnim projektima koje mi kao opština ne možemo sami da podnesemo financijski, tako da sam se danas u 9 sati na sastanku borio za putne deonice Menica-Vitovnica, putna deonica u Kladurovu, zatim Vezičevo-Zlatovo, zatim Bistrica-Stamnica i Busur-Burovac. Ono što mogu da kažem, da su započeti vrlo ozbiljni razgovori na temu rekonstrukcije ulica Petra Dobrnca. To nije moguće u ovoj godini, ali ćemo početi da radimo na projektima. Također ovu priliku koristim da se zahvalim i gospodinu Bojanu Steviću, državnom sekretaru u Ministarstvu lokalne samouprave. On je osvedočeni prijatelj opštine Petrovac na Mlavi, mnogo nam pomaže i bez prijatelja vi ne možete ništa da uradite. Moje je i mog tima da se borimo, a da koristim ovu priliku da se zahvalim svim ljudima u mom timu koji su na ovaj ili onaj način učestvovali u spremanju projekata i svega onog što je neophodno. Znači, nije dovoljno da ja kao predsjednik opštine ili predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke napravim prolaz u bilo kom ministarstvu, vladi ili kancelariji za javna ulaganja. Svega toga ne bi bilo da nemam tim iza sebe koji pravi projekte i koji dobro radi, i sve ono što je dobro poklanjam njima, a sve ono što nije dobro, jer nikada je nemoguće da radite sve bez greške, uvek dođe do određenih stvari kada vidite da ste možda pogrešili, kao što imamo sad ovaj put, odnosno uređenje
trotoara od kružnog toka do Grina. Morali smo brzo da radimo projekat da bi dobili pare od Ministarstva privrede. Tek sad smo uočili da smo pogrešili kada je u pitanju parkiranje, tako da, a postoji način i mogućnost da i to rešimo, tako da sa ove pozicije obećavam svim građanima koji na tom delu imaju radnje ili kojima je parking neophodan, da ćemo u narednih 30 dana i to pitanje rešiti.